Naš političar Radovan Radisavljević, star 57 godina iz sela Svileuva kod Koceljeve, uhapšen je zbog sumnje da je nožem ubio Dalju rođaku i, kako se sumnja, ljubavnicu Jasminu Puretić Lazarević, staru 46 godina, u kući u kojoj je stanovala sama u Bariču. Radisavljević je uhapšen u Šapcu na mostu, gde je navodno pokušao da izvrši samoubistvo. Kako se saznaje, ubistvo se desilo u sredu oko 20 časova, a šta je motiv, utvrdit će istraga koja je u toku. Postoji sumnja da su Radovan i Jasmina bili u vezi i da je zločin počinjen iz strasti.